Ponovo se vraćam na to da su žrtve Srebrenice došle iz više od 15 opština Bosne i Hercegovine, a pronađene su na području 8 različitih opština u Bosni i Hercegovini. Dakle, uz Srebrenicu kao prvo mjesto egzekucije žrtve su pronađene na području opština Bratunac, na području opštine Vlasenica, Milići, na području Zvornika, na području opštine Šekovići i čak ovdje u blizini Sarajeva, odnosno u jednoj sarajevskoj opštini, dakle Trnovo, njih 6, za sada njih 6 koje su streljali škorpioni u julu 1995. godine, dakle pripadnici specijalne jedinice policije iz Srbije. I naravno jedan broj žrtava je pronađen na području Srbije. Radi se o onim žrtvama koje su ili preplivale rijeku Drinu u julu 1995. i potom ubijene prilikom prelaska preko granice, ili su eventualno od posljedica maltretiranja, mučenja, zlostavljanja umrle u logoru Šljivovica. I onaj jedan broj žrtava koje su ubijene prilikom samog prelaska rijeke Drine ili ubijene u Bosni i Hercegovini, a njihovi posmrtni ostaci bačeni u rijeku Drinu i potom su oni jednostavno otplovili nizvodno od Srebrenice ili mjesta gdje su ubijani. Njihovi posmrtni ostaci su na teritoriji nekoliko gradova u Srbiji, dakle prije svega Sremska Mitrovica, Šabac, Mali Zvornik i konačno Beograd kao posljednja destinacija u toku rijeke Drine, odnosno rijeke Save. One su vađene iz Drine i Save, sahranjivane na lokalnim grobljima i broj u Sremskoj Mitrovici, u Šapcu i 2 groblja u Beogradu, Lešće i Bežanija.